Zdrav znači svima, ja sam Gigo, ovo je Slobodni poligon omladinskog programa Beharadije 1. četvrtkom, emisija i prostoru kojem vam donosimo duži intervju. U današnjem poligonu provozat ćemo se sa Kontrom. MC Zlatan Hajlovac alias Kontra je skoro sa Frankijem i Indigom objavio novi album naziva Exil. Album je sniman i miksan u Japanu, a Trojac je otisnuo se u promociju istog. Kontra ima 27 godina i ne treba ga mnogo predstavljati našoj publici. Svi koji redovno slušaju OP imali su priliku čuti i za njega i za njegove pjesme. Razgovarali smo o mladima, budućnosti, prošlosti, muzici, napretku, Japanu, svemu i svačemu. Iako nisam ljubitelj riječi normalan, za početak smo ga pitali kako i dalje uspjeva ostati tako prizeman i normalan volim držati ovaj balans, prije svega uh, volim pratiti tokove, ubaciti nešto i svoje u te tokove. Prije svega se to odnosi jel, na žanr odnosno pod žanr i kako se on formira, ovaj, odnosno mijenja u zadnje vrijeme. I ostajem normalan tako što imam jako dobar krug prijatelja, imam jako puno ljudi pozitivnih oko sebe, pa i poznanika, a ima jedan mali broj ljudi koji, koji imaju moje povjerenje. Ja snadam da i oni isto tako meni vjeruju u tim nekim stvarima. I tako ostajem normalan i prizeman, uh, uvijek sam spreman za neku kritiku, nekom prijatelju se ne sviđa neka pjesma ili neki nastup, pa mi kaže to otvoreno, ono, ne volim yes man oko sebe. Ono što se dešava u životu staviš u pjesme, jel vidi se da su to privatne priče, da su to neke lične tvoje doživljene priče, oko tebe priče. Šta mi trebamo da radimo da bismo napredovali? Al ne pitan tu opšte što je sad za neke floskule, ono, ja. to i to, nego ti lično, gdje si ti lično vidio svoju promjenu, koja su to odricanja tebe do dovela da danas budeš pronicljiv, inteligentan, stabilan? Pa najviše je o kakvim se ljudima okružiš, jer ne kaže se džaba u narodu s kim stakav si. Takavsi. Bilo je tu puno puta odricanja u smislu, krenimo od poroka, znači generacijski, znamo sve šta, su, šta je noslo naše godište. Zatim nekih negativnih društvenih pojava, da kažeš nečemu ne, iako svi idu kao tinejdžer ili kao srednjoškolac ili kao student, negdje svi idu, tebi se to ne sviđa, protiv je tvojih nekih načela i principa i jednostavno ne odiš, bez obzira što ćeš možda ostati sam ili ćeš ostati sa jednim ili il dva čovjeka u, u tom odbijanju te neke pojave. Mislim da je to jako, bitno u razvoju čovjeka i da se okruži tim ljudima upravo koji ne trče ne jašu svaki val koji naleti u društvu, nego koji imaju neki svoj tok u životu. Mislim da je jako važno se okružiti tako tim ljudima. Isto je tako važno, važno obrazovanje. tevne diplomi nije čestalo pola drugog. E, pa dobro, mislim, ja naravno po, uvijek, e, to je to. I to odricanje uključuje i neke ljude. Nekih ljudi se jednostavno odrekneš jer nećeš da ideš za njima, nećeš da si okruže njima, misliš da negativno djeluju na tebe i to je jedno od odricanja. Obrazovanje u smislu ne mora to znači nužno ni diploma ni fakultet, nego da non stop nešto novo saznaješ, da si u toku s vremenom, da te nešto zanima, da čitaš, da ne čitaš samo naslove, da uđeš malo u dubinu, na kraju krajeva i da to raspraviš nekim ljudima koji možda malo više od tebe znaju u tom polju pa da ti pojasne ili da ti daju još neku dodatnu referencu. U tom kontekstu obrazovanja ja mislim da je ključ za, za napredak i isto tako putovanje. Znači znam da mnogo ljudi to ne može priuštiti, ali a kui kako mogu preporučio bi ljudima da putuju zato što će svatiti da ipak postoji neki svijet izvan tvoje mahale, grada, mjesta nije važno i da vidi da da su neke stvari negdje drugačije, da je nešto normalno negdje što kod tebe nije normalno. Nije bez veze da da ovaj da ljudi tolko navaljuju na tu neku kulturnu razmjenu, da se nauči nešto o novoj kulturi jer te to stvarno oplemeni kao čovjeka. Mladi možda nisu mobilni u glavi. Neki imaju jednostavno prepreku da razmišljaju malo izvan uobičajenog mišljenja. Oprostio bi im to da nemaju internet. I u tom kontekstu mislim da trebaju biti malo mobilniji. A to što ne mogu otputovati, svakako znam, jako je loša situacija i, i al da nadomjeste to mogu ipak kroz to neko kulturološko oplemenjivanje naučiti nešto o nekom mjestu koje je daleko. A recimo, mi, jel misliš da je to neki strah da se odvojiš od, od nečeg ili, ili je to onaj život u retrovizor? Mi uvijek, eto i sam si u nekoliko intervjua govorio, žalimo stari hip-hop, ili ne znam, u ono vrijeme je bilo bolje moglo da, spavati. Da, da, uvijek u parku. sve je prije bolje. Živimo, ja mislim da živimo i u retrovizoru, a isto tako bojimo se odvojiti, živimo u malim skupinama, mm. živimo u rajama, ko u mini bandama nekim, svako je u svojoj zoni komfora, ne razumijemo drugog. Mislim da je to ovaj kod nas diagnoza, pogotovo mladih kad bi se ujedinili nekako svi ti mikro svemiri, upravo da bi bilo bolje. Upravo tako, mislim, evo krenimo od hip hopa, ja pola ljudi koje sam viđao prije na na partima, na koncertima, jednostavno ne dođu, ne znam. I sama sami taj manja komunikacije, bilo kakve, znači internet, lične, da ne govorimo ličnoj, proizvodi neku netrepeljivost, neku paranoju, neku zlobu, jer ako ne čujem od tebe šest mjeseci ništa, mislim da ti, ono, samo sve najgore o nešto si mi sigurno zamjerio. Nema lajka. Like, like. Ja, ne, ja, u tom kontekstu, mislim da je to ova, jako bitno da se ti mikrosvjetovi ujedine oko nečega, ne moraju se ujediniti, samo eto da su, da su u komunikaciji. Ako ništa da se sretnemo, da se vidimo, da popričamo, nije važno. Jer znam puno ljudi koji, recimo meni, da li iz privatnih, da li iz nekih muzičkih razloga nešto zamjeraju ili nešto misle da ja njima zamjeram, kad se sretnemo, obično bude sve okej, okay, ispričamo se, vidimo da je sve u redu, nego jednostavno nema svako vremena ni, ni živaca da se javlja po 50-100 ljudi dnevno na dan da im piše poruke. I zato je važno da se upravo, pogotovo u alternativnoj kulturi, da se ljudi pojavljuju na koncertima, na izložbama, na predstavama, da se sreću. Tako nastaju i dobre ideje iz tih nekih stvari. Bio je jedan kafić, Šatro, ovaj, koji je sada zatvoren, gdje smo se okupljali većinom mi iz, te hip-hop kulture. I to je bilo super, svi smo se viđali, sretali smo se. Gdje je to, izvinu? To, to je pa, bilo, takaj, jeste, ja. jeste. I to je bilo super mjesto to je bilo neko okupljalište, upravo to gdje sam sretuo. Servis neki. Jeste, jeste. Ono, i, ima više tih, treba više takvih mjesta bit u Sarajevu gdje se ljudi jednostavno mogu sresti. Jako je važna ta lična komunikacija u, u bilo kojem i poslu, a bitno je i za društvo kao kao cijelino. Da se ne zatvaramo iza svojih montora i da mislimo da onaj što nam nije lajko ništa tri mjeseca da, da nas mrzi ili nešto slično. Koju ti metodu koristiš da jednostavno ne čuješ te ljude koji omalovažavaju, iza leđa ti pričaju, hejtaju ili kako već ono, tvoj magični štapić, kako s tim se nosiš? Pa nije ni magični štapić, već je jednostavno, o, o, ima ona engleska izra, izraka eyes on the prize. Znam šta mi je cilj, idem ka tom cilju, mislim logično je šta god da napraviš, koji god napredak napraviš u životu, da li to bilo na poslu, da li to bilo ženitba, mrzit ćete deset bivših yes. od tvoje žene, mislim, isto, je, isto tako ako na poslu dobiješ ti neki veći položaj, mrzit ćete ovi koji su trebali možda to dobiti, a nisu, sve tako u životu, ja to tako isto gledam što se tiče tog omalovažavanja i svega, Meni je bitno, ja želim da svoju muziku proguram do što većeg broja slušalaca iz raznoraznih razloga od, od ove umjetničke vrijednosti, želim da ljudi čuju to, da ih, ako Bog, da oplemenim kroz svoju muziku, a isto tako iz neke koristi, jel ne živi se od zraka. Ja bi volio imati deset hiljada ono, ludih fanova, na koncertu, da su svi tu, da skaču, da znaju svaku pjesmu. Kogod to kaže da ne želi u muzici, laži. Ne bi radio, jel? Bi pa ne, ne bi ni radio. Generalno, umjetnost nastane iz nekog ega. Da, jer ti misliš da si puno pametniji od svih ostalih i da ćeš ti baš nešto posebno napraviti što je bolje od ovih drugih koji su isto, koji isto za sebe misle da su jako posebni. Ja mislim da svaka umjetnost potiče iz ega. Koji su tvoji strahovi? Čega se bojiš? Religiozan sam, pa se bojim Boga najviše. Sve to što je što viša sila može proizvesti, a što ti ne možeš kontrolisati, toga se plašim. Neki jedini moj strah, a to podrazumijeva jel, puno nekih strahova. Što se tiče brige za druge, nekad je lakše brinti za druge da bi, da bi e, smetno um sa svojih briga i sa svojih strahova. Pa možda to zbog toga radim, možda mi je upravo to pisanje neka vrsta terapije da se maknem od svojih strahova. Da sam sebe liječiš. Ne? E, upravo, jest, jest. I da razmišljamo o tuđim problemima i kako pomoć drugim ljudima koji su u problemu, da ne bi morao razmišljati jer često dumamo tome kako sebe pomoću u raznim sferama života. Slušate omladinski program BH Radije 1. Crni leptiri su mrtvi, moje lipe ne tvatu, a neki novi klinci odrastaju u kaklu. Zaboravio sam juli, a vosok i odlaze, živim svoje prijeme, a ne tuđe u topcije. Crni leptiri su mrtvi, moje lipe Dragi i drage, ovo je omladinski program, Slobodni poligon četvrtkom, ja sam Gigo, sagovornik Zlatan Hajlovac kontra. U nastavku govorimo o podjelama i izborima. Mi smo malo društvo sa jako puno podjela, etnički religijske, ovako, onako, pa se onda unutar tih skupina sve manje podjele, pa se onda dijele na metalce, repere, rokere, pa se onda dijele na, ne znam, nija, vole, ne vole Jugoslaviju, komunisti, neoliberali, liberali. Znači, mi se dijelimo na milijardu nekih stvari, jako smo pametni, ovo ironično kažem, a jako nas je malo. I onda ti dođu izbori i onda, evo, teoretski rečeno, evo da svi izađu, znači 100% ovaj, biračkog tijela da izađe, opet se mora ujedinti, opet se mora napravta nekakva koalicija i tu treba kompromisa, neko vuče na ovu stranu, neko vuče na onu stranu. I evo, vidjeli smo to, pošto se spomenu ove 2014. izbore, vidjeli smo koliko se tu izmijenilo ovih stranaka po koalicijama, kakve su se ideje usvajale, odbijale, pa onda milion nekih prepirki, previranja, uopšte nismo stabilni. Baš zato što se ne možemo, opet se vraćam na ono kao društvo, ne možemo skupiti oko neke malo veće ideje, ne lobiram ni za koga, ali da neko ima, da neka se pojavi, jel, stranka koja ima neku veću ideju, da kaže, evo, radit ćemo to i to, zato se zalažemo i da se skupi kritična masa oko tih ljudi, tad bi možda moglo nešto, ali ja ne vidim to, ovaj, nije mi u horizontu do, do izbora 2018. Ne vjerujem da će se desiti, a izbori mogu mogu mijenjati u kontekstu da je to upadne tu možda više nekih ljudi koji su bliži narodu nego što je to bilo 2014. Pa ne znam, eto, vidjet ćemo. Bitno je da ljudi izađu opet, ne znam sad brojeve, ali znam da je toliko, mlad, da, toliko mladih nije izašlo na izbore koliko bi trebalo nekoj osobi da uđe u parlament, da, da bude ozbiljna politička figura. Ili čak da se podijeli taj broj tih neglasača mladih na više ljudi da bi svi mogli oni ući u parlament državni. Ja recimo gledam Britaniju. Britanija nema napisan ustav. Ali se 300 godina demokratije koliko je oni imaju i toliko se prakse te nakupilo da se jednostavno zna šta se može, šta se ne može, na koji način se rješava i jednom prilikom sam uh, gledao njihov parlament. Smjenjuju se ljudi, bukvalno pričaju 45 sekundi, niko ih ne ometa, pa čim oni ispričaju, ovaj odgovara, onda ovaj da repliku Na ovo i sve se nekako brzo odvija Priča se o konkretnoj temi Ali trebalo je 300 godina da se to izgradi Neki Kulture, sistem jeste, Ne samo dijaloga, nego ja. politička kultura U smislu da to hajmo reći, funkcioniše. Ne kažem sad da je, nije bajno tamo, ali sigurno nije ov, ovo, ova divljina ko kod nas. Da se ne zna ko pije, ko plaća, ko je vlast, ko je opozicija, ko je poluopozicija, vlast. Mislim, čitamo svi vijesti, nažalost. Volio bih da ih ne čitam, da me boli briga, ali nažalost nisam toliko privilegovan. Treba vremena da se to izgradi. Mi smo, ja mislim, tema doktorata na politološkim ovim studijima po svijetu, jer je ovo stvarno, ovo nema nigdje. Ali opet ja vjerujem da treba vremena da se naviknemo na ovaj ne na ovaj sistem, nego na generalno na, na demokratu. Ja znam, ljudi, puno, puno ljudi ne zna koja su im prava uopšte, znači nisu pročitali ni ustav, ni ovo, ni ono, ni znaju recimo, kad sam počeo raditi muziku, men tamo neka rodbina kaže, a boga ti, kako ti ovo smiješ reći, pa bolan u zatvor ćeš. Ja kažem, ne, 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 ja imam pra, ono, pravo na slobodu govora. Pogotovo kroz umjetničko dijelo, poznati slučaj, htjel uh, htjeli su jednog američkog repera osuditi i koristili su uh, njegovu pjesmu kao dokaz i ne može se uzeti kao dokaz, zato što je umjetničko djelo. Ja sam recimo znao da ja to smijem. A ova starija rodbina, jel, iz doba ono, Jugoslavije, Boga mi na goli otok ćeš, ako ko čuje ovo. Ljudi dalje ne znaju svoja prava i treba vremena da prođe i generacija da prođe da bi mi mogli stati na noge. Ne možemo mi naučiti za 15, 20, 25 godina ono što je Britanija ili Francuska ili Njemačka učila 300 godina. A dobro, ja se sjećam i, i da si bio ono, ti, Frenki, Štela, bili ste na protestima tamo, ono, prvi onaj kordon snimao sam vas. Mogu li protest šta učiniti? Pa, ono? pa, tu, kuvet. pa videli smo da nema. Kuvetles. Nema mislim, prisutvao sam više nekih tih protesta i, i, na kraju se ništa posebno nije iznjedrilo iz toga. To jest bunt građanski i sve ja to razumijem, ali opet nije se ništa bitno promijenilo. Nisu se ni ljudi promijenili, ljudi su okrenuli jedni protiv drugih. Ne znam, ja kad to god je krenem... Pa, energija nekako, ja, možda je bila s početka. Ma tu, bilo je tu svega, ne znam, nemam, nemam ali stvarno nemam do, ono dovoljno dobar odgovor na to, jer ne mogu ni reći, ni idite, ni nemojte ići. Ne znam, eto, svjedoci smo bili, eto, tih protest protesta ovi u februar što su bili, ništa se nije promijenilo. Ništa. Apsolutno ništa. Sve je ostalo potpuno isto. Evolucija je, osjećao sam neku moralnu obavezu. Tu kao i većina građana. I ni oni nisu, ni ti protesti nisu ništa promijenili. Čak su, ja mislim, dvije bebe umrle zbog nedostatka matičnog broja. To je katastrofa. Iako smrt zbog, zbog administracije i zbog birokracije ne mogu promijeniti ništa, onda stvarno ne znam. Ono, men to nekako i ubija i moral, ali, ali opet se vraćam na to da Ljudi sami od sebe treba da krenu, ne mora nas biti pet hiljada negdje da nešto, nego da svako pomalo uradi oko sebe, da je malo svjesni, da malo sve s to radi, ono prvo očisti ispred svoje kuće što se kaže. Tako da ja mislim da je bolje mi je to od protesta. Kad neko ovaj, ne znam, skonta da nije okay, baciš sporet u rijeku. Ko što se dešava dan-danas, eto krenimo od tog, neka osnovna kultura, ono, radi ljudi oko nas. Isto tako ja govorim, neki dan sam baš pričao, znam jednog čovjeka, ima jako skupo auto, grije se na čumur i zagađuje okolinu, a može sebi instalirati kakvo hoće grijanje, svemirsko, na solarne panele može, sigurno, ali njemu je, je veći prioritet automobil od zraka njegovim pra-pra unucima, recimo. E to je meni fascinantno. Ja ne mogu da razumijem te ljude, nisam neki hipik ono ekolog, ali ali te stvari jednostavno ne razumijem. E to mi je bitnije da ljudi imaju recimo takvu jednu svijest da se krene od sebe, pa tek onda možemo mi razgovarati o protestima i o nekim važnim društvenim promjenama. Da u suštini misle globalno, a djeluju lokalno. A ovdje je to nekako obrnuto. Ono, da. Pa upravo, <laughs> jesam. Ušavamo promijeniti nešto nedostižno, a šporet ćemo... Jes, u rijeku ćemo baciti šporet, ali ćemo vamo, ne znam, u nekoj zemlji na drugoj strani svijeta nešto pisat, neke peticije i šta ja znam. Mislim, ne kažem, i to je na neki način ovaj i bunt i, i uključivanje u neka svjetska dešavanja, ali opet kažem, važnije ne baciti šporet ovaj, u rijeku. Ono čega bi krenuo kad je riječ o muzici, to je definitivno 2012. A pogled u prazno, to je bila nekako jel, odskočna daska, da se tako izrazim. Pa jest. Yeah. jest. Koja te sjećanja vežu na taj period? Šta misliš o tim svojim početcima? Je to sve bilo? Mislim, radio si ti ranije mixtape ja, i to, ali ovo je prvi, prvo, ja, album. prvo zbivljiv. Da. Taj album je rađen sa, sa štukom i moja sjećanja na taj album u suštini priprema za sve ovo što je sljedovalo poslije toga, ali je nekako bio i ovaj kondicioni trening što se tiče uh -huh. izdavanja albuma. Mi smo trčali uh, vamo štampaj CD, daj ovome da prži, da daj vam ovome, nemamo dizajna, pa nešto izmišljaj, neku sliku s mobitela, improvizuj, pa smo, ono, sve smo sami, distribuciju i trčivamo, daj ovome za molga da proda, eto njemu ide marka od prodaje, pa dogovaraj to i nekako je sve bilo, sve je od nas krenulo, kad smo to prošli, onda smo saznali da ne mora baš to tako i onda smo krenuli, jel, sa malo ozbiljnijim projektima da se može drugačije raditi. A konkretno taj album je, sad kad slušam taj album, imao je dosta nekih tema koje MC u tim godinama treba, po mojom mišljenju, mora pokriti. Bitno je da ti muzika ima stav, osim ako si čisti zabavljač, i ja to, ja to i poštujem, ali rep koji ja volim da slušam je rep sa stavom imao sam raznoraznih izleta u, u druge stilove, ali se opet moglo osjetiti nekako, vjerovatno da sam to ja, nadam se da je to tako kod, kod slušalaca, jer nisam se nekad ne, ništa ono pravio što nisam. Kroz bilo koji vid suradnje ili gostovanja nekome ili tako dalje. Nisam se prilagođavao, a nisam ni, ni glumio nešto što nisam. Stvarno većina stvari koje govorim iako je men to lično nevažno, ali ja sam iz takve sredine gdje, gdje ti može neko iz reč bogat šta ono pričaš, ti voziš ne znam golfa keca, ti men neko auto spominješ od 300.000. Jednostavno ja sam iz takve sredine, pa ja repam ono što što živim i što me okružuje, a ova s druge strane ne mora to biti tako. Ja poštujem kad neko potpune neke izmišljotine repa, al to dobro zvuči. Poštujem i zabavljače, al eto ja sam više ljubitelj toga da je nešto malo ličnije. Men zato služi muzika za izražavanje nekih ličnih stavova. Ja nisam tu da mijenjam odrasle ljude, da im govorim ovo treba, ovo ne treba. Čak ni moji roditelji u pojedinim stvarima mi nisu rekli ovo treba, ovo ne treba, ovo valja, ovo ne valja, nijem niko ništa nametao, pa je men samim tim i suludo da ja odraslim ljudima nešto namećem. Poštujem stvarno, postoji svašta nešto, ali nešto je my cup of tea, a nešto nije i to je to. Poslije te 12. je išla igra riječi? Jasne. Yes. Bio je onaj 24 sata mixtape isto. Da, da, da. Bavio se i, i freestylom. Jel? Da li danas freestajlaš kad? Pa, ne baš pretjerano. Ovaj, ali nekad sam, sam sa sobom čisto onako nekad ide neka instrumentala u pozadni zadesi se pa, pa mi je čeif. Ali što se tiče freestylanja, to je jedna ekstremna disciplina u, u rap muzici. To je kao, kao recimo u NBA-u ovaj, slam dunk contest. S All star, jel? Ja, ono likovi zakucavaju salto unazad uradi pa zakuca yes. pa ovako pa onako a to nužno ne znači da je on najviše poena ima I te sezone jesi da je najbolji košarkaš yes, isto tako može značiti ne kažem Ali to je jedna kako bih rekao ekstremna disciplina u rep zaista poštujem dobre freestylere jer je to izuzetno teško ti moraš svoj mozak uh, trenirati doslovno da razmišljaš tako jer evo ja pišem 10-15 godina pjesme i uvijek smišljam rime i to kad pišem, međutim kad freestajlaš ti svoj mozak moraš istrenirat da prvo nađe rimu, onda na tu rimu pravi punu rečencu koja ima smisla. I to je jako teško, stvarno moraš mozak navići na, na, na taj mentalitet, zato poštujem pravo freestylere. ima recimo jedan dobar kanal uh, Rap Skills koji je akapella Betlovi, to ima dosta i napisanog, međutim vidi se da na neke stvari reaguju u trenutku i da je to freestyle iz glave što bi rekli. A što se tiče moje freestyle karijere, ja sam se okušao tu i mislim da je to meni lično bila dobra referenca da sam sebe više poštujem kao MC-a, da znam da sam dovoljno bio hrabar, da stanem na binu bez napisanog teksta. Naj, najbitnije je tu hrabrost koja je potrebna da se stane na binu, jer ti si reper, ti imaš možda i neko ime iza sebe, bilo je tu ljudi sa jel, muzičkom karijerom iza sebe, ne, ne neki potpuno novi. I treba tu hrabro, sve ti to stavljaš na crtu. Puno jer onda stvari možeš izgubiti. Puno stvari jeste, jer može izaći tamo neko i, i satrete tu. Kažu, a znam onaj što ga je onaj vamo pobjedio, što mu je rekao ono, joj, jesmo mu se smijali. Voliš i električnu muziku, ono, pomalo, je lagani neki. Produciraš, radiš i to. Jel? Joj, radio sam to, nisam dugo, ali sam poželio. To mi je onako baš nešto što mi je čeif. Tehnički nisam baš potkovan, ali znam po sluhu neke stvari. Dan danas svim svojim producentima asistiram u smislu da otprilike znam kako hoće to da zvuči, a oni su jel producenti, oni su ono imaju sve to u malom prstu i onda oni to naprave da to tako zvuči, puno brže nego što bi ja možda. Al mi je veliki čejf sjesti, raditi instrumentalu, tražiti dobar sample, bilo šta što je povezano s produkcijom, treba malo vremena za to pošto kao što rekao, nisam tehnički potkovan, men treba sat vremena što bi današnjim producentima ono bila minuta. Slušate omladinski program Beharad je 1. Krvava Benga slava mi vječna tupaka Maru. Mogume spengat vas da čubengat šalite gardu, pratite nastup pred vašim očima Sodoma Komora Živić je legenda duže od grobova, nestanem ja. Dolazi hologram. Još jedan pozdrav svima koji su se kasni uključili. slušate intervju sa MCM Kontrom. U nastavku govorimo o albumima, egzilu i putanj njihovim zvukovima, ali i o Japanu u kojem su snimali i miksali album. Slušate omladinski program BH Radje 1. Tolko su patriote, tolko vole tu državu u smislu da gledam čistača. Znači čistač stvarno čisti ulcu. Nije da ono ide metlom da, da to kao malo ono, ofrlje očisti, nego stvarno čisti. Vidim nešto ne može metlom pa krene rukama da izlači iz one šupljine u betonu. Znači fascinantno koji je to nivo ljubavi prema svojoj zemlji. A osjeti se i taj istok kroz, kroz vaš zvuk? To je Indigo, to je, znači, ja sam potpuno bio oduševljen kad je on počeo meni demo snimke slati, ja ono ja sam mu, kad je krenuo to procirati, ja sam rekao ne, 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 ništa ne diraj, ovo je perfektno. Mislio sam da ne može bolje. Na kraju je još bolje bilo. Ja sam od početka što se tiče instrumentala znao da će to biti super album u smislu instrumentala i da se mi moramo tu pravo potruditi oko tekstova da to sve dobije jednu cjelinu, jel da to bude pjesma na kraju. I mislim da smo to postigli i ima taj azijski prizvuk zato što je on upravo ljubitelj te kulture. On jednostavno ima želju da, da radi nešto drugačije i to je ta njegova umjetnička prodornost koju možda ne biste vidjeli na njemu kad, kad biste pričali s njim, on je onako tih povučen, ali ja mislim da on sav taj svoj bijes i energiju i želju da, da, da se izrazi upravo uloži u, u, u svoju muziku. Iskoristio je jel, tu činjenicu da idemo u Tokio gdje je prožimo te japanske zvukove. Opet je čudno, ne znam, kao, kao da slušaš, nije ni onaj klasični novi američki zvuk, nije ni elektronika, nego je nešto treće, odnosno nešto to, novo. to nešto je indigo. Što je egzil? Je li to ovo putovanje, odlazak? Jeste, iz više iz više razloga, egzil, je. je zato što idemo idemo u Japan snimati album i mi smo ono na fural da idemo u egzil ono 8 dana da da budemo u Japanu i da za pet dana snimimo album. Uh, iz to isto te perspektive egzil iz druge perspektive egzil kao odlazak jel, ljudi iz, iz BiH pa i svih država u regionu u neke uslovno rečeno bolje države, financijski bolje države. Pošto imamo i Frenki i ja, brata u, koji je jel, u egzilu, u, odnosno u dijaspori, jel, živi, iz te perspektive egzil, onda dalje provlačimo mi to kroz, kroz raznorazne tematike na cijelom albumu. Na kraju krajeva, eto kad posluša čovjek od prve do zadnje, mislim da je da se vidi da nije bezveze stavljeno samo egzil, da ima neki i naslov nego da to ima i cijelu pointu, A eto to prepuštam da sad ne idemo od pjesme do pjesme, ali puno to smo koristili u u u muzici i generalno ove neke društvene teme. Pričali smo o, o egzilu kao o tome da kako društvo ne dozvoljava drugačije mišljenje. U, u tom kontekstu egzil je prožiman u tim nekim socijalnim temama. Ne, ne dajte da vam drugi određuju do ome, si rekao jedno. Yes, yes, jeste, jeste. To... I, i, I to je, mislim, kažem da ne idemo od pjesme do pjesme, ja. ima stvarno, pa gotovo u svakoj, Neka nekako je s tim. Jeste provučeno uh, to protjerivanje ljude drugačijeg mišljenja. Slušate, omladinski program BH radije je jedan. Mi puno gostujemo u Beču, igrom slučaja, a upravo iz ovog razloga, jer je svaki, ja mislim, peti stanovnik Beča negdje sa Balkana. Hodaš ulcom, čuješ naš jezik, imaju naši kafići, ima ćevabđinca, ima boregđinca, ima sve živo isto, kao da si u Sarajevu sa ono podzemnom. Vjerujem da je tako i u ovim većim gradovima po Njemačkoj, znam čak da u Finskoj ima neki gradić gdje, ne znam, 20.000 ljudi iz BiH. Ili sa Balkana, u stvari to, to kretanje stanovništva, dal zbog, mislim, ima tu i izb, ovi koji su u ratu otišli, ima i zbog socioekonomske situacije. Kažem socioekonomske jer ne idu svi samo zbog ekonomije, odu ljudi jer im stvara pritisak. Ili zbog ljubavi. Ili zbog ljubavi, da, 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 ima i to. Neko se oženi, uda, Mislim. Ali gledano drugačije ti ljudi i kad dođu ovdje, dođu sa drugim idejama. Znači, nekad se i neko vrati. Volio bi i to vidjeti, neko istraživanje. Koliko se ljudi vratilo, zanima me stvarno brojka. I s kakvim iskustvima se neko vratio. Da li se neko vratio, otvorio neku firmu koja se bavi nečim novim što još uvijek, što nije dotad bilo kod nas. I, i ta diaspora, mi smo njima zahvalni u smislu da još uvijek podržavaju, evo recimo nas konkretno kao izvođači. To sam htio da te pita, baš e, vidim da vas poštuju. Neka pa ali... poštuju, po, poštuju zato što ja mislim i nadam se da je to zbog toga što mi dajemo legitimnu sliku stanja iz BiH i da radimo tu muziku na način na koji je radimo, jel, da, da ima određenu notu i, i stava i da je iskrena jer ja znam da to da ti ljudi cijene to je nije lako biti van svoje domovine šta god ko priča imaš ti super platu imaš super sve ali vjerovatno u tih prvih par godina nije ni malo lako odvojiti se od od, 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 svoje, od svoje prirodne okoline i oni nas jako podržavaju što se tiče online kupovine što se tiče i fizičke kupovine CD-a um, imamo dobili smo neke izvještaje recimo za putanju nismo još za Exil, koliko je u Saturnu i u Media Marketu kupljeno albuma stvarno ono hvala tim ljudima jer to nama jako znači duhovno aj i naravno i i, i materijalno nama je jedan koncert u, u ne znam Beču, Minhenu, Berlinu kao ovdje četiri ima ljudi neki stereotip o našoj dijaspori ono odu tamo u Njemačku dođe neki turbo folker i svi idu samo na to tamo ima i super alternativne raje koja voli rap, koja voli drum and bass, koja voli techno, nemam pojma koji ispoštuju i naše izvođače na taj način proizvod tvog rada mene lično čini sretnim, zadovoljnim, bez obzira šta to bilo. Očistim snijeg i vidim da je sad očišćeno i bude mi drago. Isto tako kad ono snimaš album i na kraju dobiješ CD odštampan sa knjižicom nekako je to tvoj trofej. Nismo znali hoćemo li snimiti album za 5 dana imali smo manje tekstova napisano duplo nego za egzil tamo smo pisali pravo puno tamo smo snimili dva spota u Berlinu uspjeli smo i to čak ovaj, završiti. Jako je bilo ambiciozno, jako je bilo brzo, naravno i naporno, ali nas je nekako adrenalin taj nosio i, i Berlin kao, kao uh, centar njemačkog hip-hopa ima dodatnu tu notu, ti hodaš onim ulicama Kreuzberga, znaš ono, čitaš imena stanica ili, ili naselja i sjetiš se da je neki njemački reper imao referencu na to. Zoologišen garte. Ja, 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 ima, ja, djeca s kolodvora zona, primjer. I, I tako milion nekih ovaj stvari vidiš i, i, i ostane ti u lijepom sjećanju i zato je, zato je nama posebno drago raditi albume i, i naravno privilegovani smo i takako što možemo raditi u, u drugim državama, što, što u, u svaki taj album, pored onog jel, bosanskog domaćeg, imaš i određeni taj, imaš određenu tu uspomenu da je to snimano u tom i tom gradu, da li bilo u Berlinu ili u Tokiju, nosi i to neku težinu za nas konkretno. Mi kad slušamo te albume, to nam bude jako, jako drago, što ima dodatnu sliku uz to da nisamo išao u studio, snimio i Eto, to je to. Volim kad reperi pišu kroz slike, kad ti ono, op opisuju nešto kao da se smjenjuju slike, kao da gledaš film. Isto tako, ja recimo volim pravo puno koristiti lokalizama, pa čak i neke arhaične riječi koje su se vratile u sadašnji govor dunjaluk i tako to. Meni je, meni je super koristiti te riječi jer sto unikatne riječi koje ne koristi ne koriste drugi reper iz Balkana i recimo ja kad se nađem s nekim kolegama iz Beograda isto reperima, oni mene pitaju a dunjaluk je li to neko naselje u Sarajevu? Znaš, gdje je dunjaluk? Ja govorim ne, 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 dunjaluk ti je naš kao to sad ja njemu objašnjavam. Onda on mene pita šta znači bujrum? Šta znači? Mi imamo toliko bogat jezik, ja baš volim koristiti cijelo bogatstvo tog bosanskog jezika kao u, svojoj muzici da bi upravo dalo taj šmek nekome ko sluša, ko, ko, ne čuje taj jezik svakodnevno, a i neko ko u Zagrebu sluša recimo mene da nauči bosan, ovaj sarajevski ili bosanski sleng preko moje muzike. To bi bilo jako drago kad bi tako bilo, jer sam ja recimo, recimo zagrebački sleng naučio preko njihovih repera. Slušate omladinski program BH Radio 1. Ja obično volim raditi ono što mi se sviđa i što čujem negdje drugo i onda to na svoj način preradim. Najnoviji val repa mi se ne sviđa i volio bi njega preskočiti da vidim koji je poslije toga, da vidim Šta oće li mi se taj svidjeti što se tiče žanrova, svoju muziku vidim, konkretno podloge na koje bi ja volio repat i koji bi flow volio koristiti. Men se sviđa Britanija u posljednje vrijeme, pravo. Bil su mi previše naporni prije, previše je bilo onog drum and bass uticaja, garaž uticaja i to. Sad su malo to tu svoju kao prljavštinu po pomiješali sa trepom i to fantastično zvuči. I to se men pravo sviđa i recimo volio bi tako nešto raditi u budućnosti. A što se tiče tekstova, zavisi sve uvijek. Mislim da sam bez inspiracije i onda sjednem u, u kafanu negdje nekom ispriča nešto ili vidim da se nešto desi ili neki komentar neko kaže ili neku zanimljivu riječ iskoristi ili termin i onda mi to služi kao inspiracija većina pjesama ko koje sam napisao su inspirisane negdje iz nekog ugostiteljskog objekta, da ne kažem kafani. Volim razgovarati s ljudima, komunikativna sam osoba i uvijek neko ima nešto zanimljivo ispričat, da se vraćamo na početak. Zaista vo, ono cijenim ljude oko sebe, jako su zanimljivi, svako na svoj različit način i svako ima neku zanimljivu priču, dal svoju, dal tuđu i to mi u, u većini slučajeva služi kao inspiracija. Pa što se tiče hip-hop scene, ko mene sluša od prilike zna i neke ljude zna i većinu ljudi uh, s kojima sam ja radio, jel? tako da možda bi ipak iskoristio to da nabrojim neke mlađe kojima recimo fali ovaj vid promocije. Konkretno iz Sarajeva ja bih izdvojio Katarzu 100%, 100% kao ime mu je MC 100%, da? da, 100%, da, da. E, super, jeste ga snimao. Jeste, extraj. e, pa odlično. To je što se tiče Sarajeva, onda dalje koga bi još mogao izdvojiti. Što se tiče regije... Uglavnom se betla oni liko, je tako? Manjim. Oni su svi super, da, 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 da ima, ima tu puno likova da, koji super da, stvari da, da, da. snimaju, recimo Arat iz Tuzle, onda ima, Candy je odličan iz Beograda, super MC, jako zanimljiv, ima nevjerovatan flow, jako je zabavan za slušati, iz Hrvatske. spit jel Spit se zove? Ima i ispi, da, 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 i on je odličan, da, da, da. Tako tih ljudi, više volio na tih nekih mlađih, Mada opet, žao mi je, više je toga bilo prije. Puno više i bilo je i takmičarskog duha i Kad svega. Kad prije početkom dvije, ono, Pa prije sad, da, ne, da, ne budem ono neki deda stari prije u moje doba, ali evo recimo 2010. neki takmičarski duh je postojao, ja sam ga ono doživio tako, ja snimim nešto, pa neko snimi nešto drugo, pa joj, volio bi ja bolje od ovog snimiti, pa onda ja se više potrudim, pa se onda on više potrudi i samim tim se grade, jel ti izvođači i mislim da malo toga nedostaje, evo sad ne mogu, ne mogu stvarno da se sjetim neki, ali zato što im fali projekat, fali im album, fali im EP, koji će, oko kojeg će se potruditi na način, evo govorim, na koji smo se potrudili štuka i ja, da trče vamo, da daju ovome, daju ovom DJ-u, daju ovom na radiju, daj, traži neku, neki portal, šalji mailove. Prije svega moraš imati gotov materijal. Puno današnjih MC-a snimi pjesmu, dvije, tri, spot i eto to je to i čeka, ono, šta sad? Ja mislim, eto, sto posto je snimio, jel, album, dva albuma ima, zna se za čovjeka, mislim, prate ljudi, polako to ide, mora to, mora proći nekog vremena. Kažem, meni je to žao što, što imam osjećaj, malo gube vjeru u to, u u, u, u uspjeh muzički. Tvoj album je tvoj biznis plan. Mislim, kao što neko ode na sastanak sa projektom, kaže, mislim, otvoriti to i to i traži investitore, isto ti tako preko svog projekta, odnosno albuma i pija, tražiš slušalca. Slušate omladinski program BH je 1. Trenutno sam stvarno i, i, zadovoljan i, i sretan. Ispunjava me to što radim. Ne želim, ako sam ikakav pogrešan potez napravio, nije se svijet srušio zbog njega, tako da ga ne bih ni mijenjao. Nema nazad. Nema nema, ritiviza. nema, nema nazad. Ovaj, to je nešto što sam prvenstveno naučio, recimo, od, od Frankija i, i, i Soula. Jednom godišnje se oni prisjećaju nekih vremena i nečega, a to je kad je FM Jam rođen dan eto, nedavno je bio 18. pa su tu išle slike, pa joj, sjećaš s ovog, sjećaš s onog. To sam naučio, vidio sam da on tako razmišlja i vraćali smo se s nekog koncerta i dan poslije smo pričali o tom koncertu i onda iduće sedmice idemo na novi koncert ja govorim, joj, ono je baš super bilo. I okreću se njih dvojica, ja i, kao ono, to je, hajmo dalje, idemo sad na novi, ono, završi s tim, šta? bio dobar koncert, bože moj, bit će još ono, u tom smislu, ne hvale svaki svoj korak, ne veličaju ga, nego to radimo, idemo, gazimo naprijed, radujemo se novim stvarima, a ne dičimo se ovim prošlim u tom smislu mm. da stalno joj mi smo ovdje imali bilo toliko ljudi ne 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 samo pičiš naprijed i to je to i na kraju kad se osvrneš imaćeš milioni po pričama i imat ćeš hajr česmu ili turnir. <laughs> Ako bog da, da. To bi, to, ali ne stvarno, to bi super bilo, ovaj futbalski turnir, to je baš genijalno. Znači, ono, ima, ljudi igraju sport neki, ono, znaš, još se zove poteb, ima neka nagrada. Plemen to je u svakom smislu. To je to. Il hajr česma, ideš i ožedniš i vidiš negdje piše česma podignuta u znak <laughs> Zlatana Hajlovca kontre. Predivno. Neg, negdje, negdje u šumi, negdje, ne znam, to na Romaniji, negdje. Vode. Ja napije se čovjek vode i napojio si nekog. Ja, to ste neke sitnice ovo narodne ono koje koje ljudi daju ljudima koji su umrli ili koji su poginuli, ovaj da da bude neko veliko sjećanje na njih. Iako nekom je to sitno, me to super bilo, znači turnir u fudbalu ili hajer česma. Eto, to je bilo prekrasno. Mislim da je jako važno kao mlad čovjek imati neku odlučnost i da ne rade stvari kojih se stide ili kojih će se stidjeti. I vjerovat u sebe u smislu da radiš ono što tebe čini sretnim bez obzira što se to recimo ne sviđa tvojoj porodici, tvojoj radi, tvojoj profesorci, što ti kaže profesor na fakultetu ili u srednjoj školi, to je glupost, a ti znaš da to nije glupost. Treba u tom kontekstu ostati svoj, vjerovati sebi, raditi na sebi da bi ostvario neki svoj cilj. Mi smo društvo koje nasljeđuje puno toga. U, u smislu nasljeđujemo stavove, nasljeđujemo poslove, nasljeđujemo Ako možemo to da ne naslijedimo, bilo bi super. U smislu stava ne moraš, ne moraš misliti isto što je tvoj otac ili tvoja majka ili tvoja nena. Možeš, ako smatraš da je ispravno, onda radi na tome i uspjeh će se negdje stvoriti ja, u tom nekom radu. Ja mislim da je to kod mladih koji se kolebaju, baš zato što, što dosta ih ljudi omalovažava, usporava, dosta ljudi im i nogu postavlja namjerno. Nekima, neki ne razumiju to što oni žele pa govore da to ne valja. Ključno je to i u porodci i u društvu da, da nisi toliko podložan tuđim mišljenjima i stavovima ako to zadire u nešto u što ti stvarno, stvarno vjeruješ. Slušate omladinski program BH 1. Došli smo do samog kraja slobodnog poligona četvrtkom. Danas smo razgovarali sa Kontrom. Inače, preporučujemo vam 3. februar, promocija Exila, novog albuma Trojca, Indigo, Kontra i Frenki. Mjesto radnje Sarajevo, gosti Marcello, 100% Katarza i Štuka. Zatim 9. februar, promocija albuma u Tuzli u klubu Palma, te 10. februar u Ođaku u klubu Hype.